U meču devetog kola Superlige za odbojkašice Elektroprivrede Crne Gore, ekipa Galeba iz Bara opravdala ulogu favorita u sportskom centru Ada u Pljevljima i savladala Rudar sa maksimalnih 3-0 u setovima. Rezultat po setovima 15-25, 11-25 i 17-25. Jedino je u trećem setu Rudar igrao dobro, u prva dva seta zaista blijedo izdanje domaće ekipe. Nakon utakmice razgovarali smo sa trenerima oba kluba, sa Petrom Kokovićem sa jedne i Natašom Marković sa druge. Galeb je opravdao ulogu favorita i savladao Rudar sa maksimalnih 3:0 ovdje u sportskom centru Ada. Petar Koković u kadru, trener ekipe Galeba. Vjerujem da ste zadovoljni, nije bilo nikakvih problema. Pa jeste, prvi čestitao ekipi Rudara na fer i korektnoj igri. Pravo da vam kažem, nisam očekio ovako glad pobjedu, ali eto, kao što ste vidjeli od početka, smo kontrolisali utakmicu od prvog do posljednje poene na kraj, zasluženo pobjedili. Ostajete u vrhu tabele, ostajete u igri za samu završnicu, na oba fronta, da kažemo, i u prvenstvu i u kupu. Pa jeste, eto, imali smo i mi neku rezultatsku krizu, došli smo ovdje da se vratimo na taj pobjednički kolosijek i to smo i ostvarili. Sad, eto, slijedi nam kup utakmice i za to se spremamo. Favorit Galeb je opravdao tu ulogu u sportskom centru Ada i slavio sa 3:0. Jasno je da se očekivala nešto bolja igra Rudara, međutim, iz dosta razloga to je izostalo. Na kraju Galeb je slavio, da čujem utiske Nataše Marković, trenera. Prije svega čestitam ekipi Galeba na zasluženoj pobjedi. Mi ovaj put, kao ni prethodne, nismo bili u kompletnom sastavu, ovaj put izostala Miona Vučitić i vidjeli ste da smo se jako trudili da nadomjestimo njen izostanak, međutim vidjeli ste da smo tek u trećem setu nekako sklopili te kockice i pokušali da pariramo u ovom momentu favoriti ekipe Galeba, nismo uspjeli. Vidjeli ste sami na dijelu ekipu Galeba koja u ovom momentu ima 6 dovedenih igračica, profesionalan klub, isto dugogodišnji osvajač Kupa Crne Gore, jako ozbiljan. Mislili smo da u ovom momentu možemo da im pariramo i očekivali smo, međutim sticaj okolnosti i svih tih nekih problema koje nas prate u posljednjem periodu nije na pravi način, nismo ispratili, nismo pružili, tek u trećem setu smo pružili onu igru i nauk za u buduće, očekuju nas skup utakmice, da se pokušamo da se što više fokusiramo na igru i na naš odnos prema timu, tako da mislim da će u narednom periodu Rudar pružati mnogo bolju igru nego sada. Meč je u sportskom centru Ada pratilo oko 150 gledalaca.